Dobar dan, moje ime je Milan Sričić. Moje kolege i ja smo se bavili upravo bazama podataka, odnosno analizom sistema za upravljanje podacima vezanih za bezbednost saobraćaja u jednoj kompaniji koja se bavi prevozom opasnih materija. Prvo, zašto baze podataka? Već smo čuli od kolega značaj njihov i prosto baze podataka su bitne i kako bi se sagledalo postojeće stanje, ali i kako bi se definisale što bolje mere za bilo kakvo unapređenje, kako bi smo definisali ciljeve politike bezbednosti saobraćaja u budućnosti. Zašto prevoz opasnih materija? Prevoz opasnih materija je delatnost koja nosi posebne rizike u saobraćaju i kao takva bi trebalo da se posmatra. One nosi rizike ne samo za učesnike u saobraćaju, već i za ljude i imovinu pored puta, kao i za životnu sredinu. Opasne materije, prema mnogim studijama koje su rađene u svetu, se zapravo nezgode pri prevozu opasnih materija se dešavaju u drumskom saobraćaju najveći broj, a najviše se prevoze zapaljive tečnosti i gasovi. Iz tog razloga smo mi radili istraživanje u kompaniji koja se bavi upravo prevozom ovih opasnih materija klase 2 i klase 3, to je zapaljivih tečnosti i gasova. Targetirali smo zapravo podatke koji su bitni sa aspekta bezbednosti saobraćaja, to su podaci o radnim vremenima vozača, podaci o brzinama, podaci o vozačima, odnosno karakteristikama, psihofizičkim i svim ostalim karakteristikama vozača, podaci o saobraćajnim nezgodama i podaci o saobraćajnim rizicima na trasama na kojima se vozila kreću. Kada govorimo o radnim vremenima vozača, podaci se dobijaju pre svega i kako o radnim vremenima, tako i o brzinama, podaci se dobijaju sa tahografa koji su ugrađeni u vozilima. U suštini, u kompaniji koja analiziramo stoje i analogni i digitalni tahografi. Mi smo se bazirali samo na digitalni tahografi, zato što verovatno će u skoroj budućnosti biti uvedena obaveza upotrebe digitalnih tahografa. I podaci o radnim vremenima vozača se na vrlo efikasan i kvalitetan način dobijaju preko digitalnih tahografa i putem digitalnih tahografa je moguće i dobijati detaljni izveštaj o prekršajima vozača. Takođe i podaci o brzinama, moguće dobiti dijagram kontinualnog praćenja brzina gde se tačno može utvrditi da li je došlo do nekih prekoračenja. Iz putnih naloga vozača može se vidjeti deonice kojima su se oni kretali i na taj način se vršiti kontrola brzina. Kada govorimo o vozačima, baze podataka o vozačima se u ovoj kompaniji formiraju na osnovu testova psihofizičke sposobnosti. I ovde vidimo rezultate, recimo, za jednog vozača, gde se tačno mogu dobiti informacije o psihofizičkim karakteristikama vozača. U kompaniji je otpočelo kreiranje takozvanih kartona vozača, gde se za svakog vozača može dobiti njegove detaljne karakteristike, psihofizičke karakteristike, takođe podaci o tome da li je vozač učestvovao u saobraćajnim nezgodama, da li imao prekršaje, podaci od obukama koje je vozač prošao. I ideja je možda da se i ovaj način, kako kažem, obeležavanja vozača i institucionalizuje, da postoji obaveza vozača koji obavljaju prevoz opasnih materija da posjeduju, ukoliko imaju naravno radnog iskustva ili nekog radnog iskustva, da posjeduju ovakve kartone i na taj način bi vozač, recimo, koji prelazi iz jedne kompanije u drugu, mogao da ima svoj karton koji bi nosio sa sobom, gde bi poslodavac u nekoj drugoj kompaniji mogao da vidi kakvog vozača bi primio na posao i jednostavno na taj način bi se izbjeglo ponovno uključivanje, recimo, nekih vozača u saobraćaj ukoliko su oni otpušteni iz neke kompanije zbog rizičnog ponašanja. Ono što je, da, takođe u kompaniji se vodi dobra baza podataka vezana za saobraćajne nezgode.
i na osnovu te baze podataka moguće je, mogu sprovoditi bilo kakve vrste analiza i definisanje korektivnih mera. Ono što je definisano kao nedostatak u ovoj kompaniji jeste nepostojanje podataka o saobraćajnim rizicima na trasama kojima se vozila kreću. Malo je nezahvalno i tražiti i očekivati od jedne kompanije da ima ovakvu bazu, i zato je dobro posjedovati jednu bazu integrisanu na nivou države, da prosto postoji jedno telo, bilo da je to agencija za bezbednost saobraćaja, bilo da je to ministarstvo saobraćaja, uprava za prevoz opasnih materija. Dakle, sve jedno koje je to telo koje bi formiralo jednu ovakvu bazu i te podatke dalo na korišćenje kompanijama, dakle, za izbor najbezbednijih trasa za kretanje vozila. Ono što je takođe uočeno kao nedostatak jeste nepostojanje podataka sa GPS uređaja, dakle, ne postoji GPS monitoring. Ono što je potrebno zapravo uraditi jeste uvođenje strožih kontrola pri prevozu opasnih materija, upravo iz razloga koje sam naveo na početku, dakle, prevoz opasnih materija je mnogo rizičnija oblast, tako kažemo, bilo kojeg drugog prevoza, i iz tog razloga je potrebno strože kontrolisati, dakle, ovu delatnost. Kompanije moraju da posjeduju, dakle, i redovno ažuriraju baze podataka, ali i koriste ih za kreiranje, znači, politika u bezbednosti saobraćaja u budućnosti. Takođe, potrebno je uvođenje obaveze upotrebe digitalnih tahografa. U EU već obaveza postoji, dakle, potrebno je to uvesti kod nas, zato što su podaci sa digitalnih tahografa mnogo, mnogo primenjiviji i kontrola je efikasnija. Takođe, potrebno je uvesti i GPS praćenje vozila koje prevoze opasne materije. Tu postoji višestruka korist za kompaniju, ne samo, znači, kada govorimo o bezbednosti saobraćaja. I potrebna je, dakle, stroža selekcija vozača koji prevoze opasne materije. Takođe, ovde bih dodao i bolje obuke za vozače koje prevoze opasne materije. Upravo i u tom cilju se isprovode ova testiranja vozača, da se, dakle, vidi šta fali, šta nedostaje, dakle, svakom vozaču, i kako bi se pružila mogućnost da se unapredi njegove znanje i njegove sposobnosti, a tek onda eventualno eliminacija ukoliko ne postoji mogućnost za unapređenje. I na kraju, potrebno je formiranje baza podataka o saobraćajnim rizicima, dakle, na saobraćajnicama, što opet naglašam, to mora da uradi neka državna institucija koja bi te podatke posle dala na korišćenje, dakle, kompanijama koje se bave ovom delatnošću. Hvala vam na pažnji.